Poštovani pratioci dešavanja u Kulturnom centru grada Novog Sada, dame i gospodo, dobar dan, dobrodošli na naš novo druženje koje će svakako tematski naleći, tako smo i najavili na naš prethodni razgovor koji je imao za svrhu da nas upozna sa fenomenom moderne Kine. Dakle, one Kine koja nastaje, koja se budi, razvija se i raste od smrti Mao Tse-tunga 1976. godine i preuzimanja štafetne palice ili da kažemo kormila reformatora Deng Xiaopinga, pa sve do danas za ovih nepunih 50 godina gde Kina izrasta u jednog ekonomskog, političkog, vojnog i svakog drugog globalnog džina. I praktično ono što smo na neki način natuknuli govoreći o modernoj Kini u tom našem prethodnom prvom delu, to je neka vrsta opažaja da naše društvo, da kažemo ono što je oficijalni ili neki, da kažemo, mainstream pristup praćenja svetskih dešavanja, još uvek na neki način na Kinu ne gleda u onoj meri koliki je njen značaj i sa nedovoljno svesti koliki taj značaj tek u budućnosti ne samo može da bude, nego će prosto biti, jer svi pokazatelji govore u prilog takvoj jednoj tvrdnji. Dakle, držimo da je krajnje vreme da se šira javnost na jedan ozbiljniji, utemeljeniji, složeniji, ozbiljniji način počne informisati i upoznavati sa fenomenom Kine, jer 21. vek će po svim procenama definitivno biti vek azijskih, ekonomskih, a shodno tome najverovatnije političkih giganata, i svako društvo i svaka mala zemlja kao što je naša treba da traži svoje mesto u saradnji sa vodećim zemljama sveta, ali u taj proces treba krenuti na vreme. Ovo naše današnje druženje, dakle, je jedno od tih pokušaja, da kažemo, da se šira javnost zainteresuje za problematiku savremene Kine. Mi smo ovu našu tribinu naslovili, jeli, o projekcijama razvoja Kine do 2049. godine. To ćemo kroz naš razgovor reći zašto baš do 2049. a ne 2050. kao neke, jeli, da kažemo, okrugle godine, jer to ima svoj razlog zašto je tako, ali opet, jeli, polazeći od tih epohalnih dostignuća Kine o kojima smo govorili, koja od zaostale feudalne zemlje sa problemom gladi i bede došla do jedne moderne zemlje sa stabilnim i najbržim rastom bruto društvenog proizvoda i životnog standarda gotovo petine svetske populacije, prirodno je, dakle, zainteresovati se o političkom i ekonomskom uređenju zemlje koja sve te rezultate uspeva i da ostvari i realizuje. E sad, jedan od najboljih načina, tako kažemo, da se sa funkcionisanjem modernog kineskog društva što bolje upoznamo, i to sada prvi put u stvari i činim na takav način, predstavlja jedna knjiga, jedna publikacija objavljena u Srbiji protekle
godine, može se nabaviti u knjižarama. To je knjiga autora He Yitinga, koja se zove o socijalističkom sistemu sa kineskim karakteristikama. To je dakle ova knjiga koju svako ko je zainteresovan za upoznavanje sa modernim tokovima kineskog društva, načinima na koje kinesko društvo funkcioniše, kako je ustrojeno, u najkraćim crtama i u jednom, da tako kažemo, sažetom, ali ne i siromašnom obliku i obimu, može da se upozna i može da mu posluži kao osnova za dalja istraživanja i upoznavanja sa modernom Kinom. Sad, zašto baš ova knjiga i zašto baš ovaj autor? Manje više zašto ova knjiga? Zato što je ona tu prisutna na našem tržištu i može se nabaviti, kao što rekao, u svakoj knjižari, ali zašto ovaj autor? Ko je He Yitinga? Reći ćemo o tom čoveku, o autoru ove publikacije, nešto, da bi nešto kratko, nema potrebe da širimo, ali to će biti sasvim dovoljno da se publika upozna i da shvati da je reč o jednom zaista bitnom, uticajnom čoveku koji nije neko ko je na periferiji dešavanja, nego upravo je reč o čoveku koji, da tako kažemo, je u samom srcu sistema i koji na najdirektniji način utiče na kreiranje društvenih odnosa i politika, da tako kažemo, u kineskom društvu. He Yitinga je 72-godišnji visoki zvaničnik komunističke partije Kine. Bio je direktor i vođa tima grupe za izgradnju partije. Od 2000. godine je zamenik direktora Kancelarije za istraživanje politike Centralnog komiteta Komunističke partije Kine i šef grupe sekretara Centralnog komiteta za izgradnju partije. Sada kada već ove njegova naimenovanja i dužnosti koje je obavljao i funkcije iščitavamo, već slutimo koliko je kompleksan i prilično za nas, pogotovo za evropskog čoveka naviklog na klasičan parlamentarni sistem, teško da shvati sve te nijanse i svu tu specifičnost samog kineskog političkog sistema. He Yitinga je od 2009. godine zamenik direktora Centralne kancelarije za istraživanje politike. To je otprilike, da kažemo, mesto koje je na nivou ministra u vladi. Nama ovako kada čitamo deluje kao jedno činovničko nameštenje, ali nema sumnje da je ta pozicija zaista visoko uticajna i vrlo odgovorna unutar kineskih partijskih i državnih struktura. Tokom mandata zamenika direktora Centralne kancelarije u više navrata je bio u pratnji predsednika Hu Jintao i aktuelnog Xi Jinpinga u posetama nizu država. Za izvršnog potpredsednika partijske škole Centralnog komiteta Komunističke partije Kine imenovan je 2013. godine. Od 2018. je predsednik Komiteta za društvenu izgradnju 13. Svekineskog narodnog kongresa i zamenik direktora Centralne partijske škole. To je u rangu fakulteta za državnu administraciju. Na taj način možemo tako da to pojasnimo, da bi nam bilo otprilike nekako jasnije i o čemu se praktično tu radi. He Yitinga je fokusiran na istraživanje partijske izgradnje i donošenja odluka u vladi. Nećemo nabrajati njegovu bibliografiju, ona je zaista impresivna.
A knjiga koju sam preporučio, dakle knjiga o socijalizmu, o socijalističkom sistemu sa kineskim karakteristikama, predstavlja praktično skup Yi Tingovih autorskih tekstova objavljenih u vodećim kineskim listovima. Dakle, kada sve ovo imam u vidu, upravo to sve ovo potvrđuje tezu koju sam izneo, da je reč o čoveku koji je najdirektnije involviran u srce sistema, koji radi i kome su poverene one najosjetljivije dužnosti koje jedna tvrdokorna partija, kakva je po definiciji i po prirodi stvari komunistička partija Kine, može da poveri jednom čoveku. I reč je dakle o čoveku koji možda slobodno možemo reći među pet vodećih ljudi koji su najdirektnije odgovorni za kreiranje, oblikovanje i osmišljavanje kineskog društvenog modela. Na neki način ovo naše druženje će biti ujedno i kratak jedan prikaz Yi Tingove ove publikacije. Nemamo naravno prostora da idemo u sve detalje, ali neke osnovne crte smo izdvojili i o njima ćemo prozboriti nekoliko reči. Dakle, knjiga predstavlja izvanredan uvod, kao što sam rekao, u dublje poznavanje celine kineskog društveno-ekonomskog i političkog sistema, polazište za svakog čitaoca da bez predubeđenja i predrasuda obogaćuje svoje znanje o modernoj Kini. Primetno je da autor u svojim tekstovima uz svaki element društveno-političkog sistema koji analizira ističe da je reč o kategorijama, elementima i vrednostima socijalizma sa kineskim karakteristikama. Principijelno gledano, svaki narod, svaka zemlja ima neotuđivo pravo da slobodno, bez recepta, bez pritiska i nametanja, bira i gradi sistem društveno-ekonomskih i političkih odnosa koji najviše odgovaraju upravo toj zemlji. Obavezni modeli koje bi neko krojio prema svojim interesima i potom nametao drugima, suprotni su samoj prirodi slobode i demokratije. Niko nema monopol na demokratiju, često se, jel, čuje iz Pekinga. Zato i Yi Ting ističe da ne postoji jedinstven model koji odgovara situaciji svake zemlje. Izbor sistema, po njegovom mišljenju, zavisi od istorijskog nasleđa, tradicionalne kulture i razvoja ekonomije. Sad, kineske karakteristike socijalističkog sistema proizilaze iz dugotrajne političke i kulturne tradicije, otpora stranoj agresiji, težnje za nacionalnu nezavisnošću i borbe za oslobođenje naroda. Zatvoren citat. Nakon što izlaže karakteristike i važnija dostignuća pojedinih etapa razvoja socijalizma sa kineskim karakteristikama, autor detaljnije predstavlja presek aktuelne organizacije državnog i političkog sistema, principe i metode funkcionisanja. Ističe da na svim nivoima sistem funkcioniše na principima naučnog demokratskog socijalizma, konsultativne demokratije i samoupravljanja, neposredne demokratije, koji su uobličeni ustavom, zakonima i državnim institucijama. Sad, ono što je, nema sumnje, od veoma visokog značaja da bismo shvatili, što sam izdvojio kao jedan od ključnih, da tako kažem, odrednica samog političkog sistema u modernoj Kini,
to su ovaj, tako da kažemo, ovaj, gde Yi Ting u stvari ističe da socijalizam sa kineskim karakteristikama, on kaže, obuhvata tri vrste sistema rangiranih po značaju. Sad ovde treba da obratimo pažnju i da vidimo u stvari na koji način se čak i određena rešenja evropskog parlamentarizma i ustrojstva država opet vođeni tim nekim specifikumom kineske tradicije, kulture i svega onoga što čini kinesku državu i naciju posebnom, na koji način se sve te posebnosti u stvari inkorporiraju u tu jednu zgradu koju ovi sistemi rangirani po značaju tvore. Dakle, te tri vrste sistema rangiranih po značaju su pod broj 1 primarno, jeli, fundamentalni sistemi, pod 2 manje važni su osnovni sistemi i 3 su takozvani važni sistemi. E sad, fundamentalni sistemi su pod 1, pobrojat ćemo ih samo jer nemamo vremena za dublje obrazlaganje, ali bit će već iz ove, da kažemo, ove, iz predstavljanja samo ove, ovog popisa i kada sagledamo celinu sva ta tri sistema, vidjet ćemo u stvari suštinu na koji način je sve to ustrojeno i kako to sve funkcioniše. Dakle, fundamentalni sistemi su sistem partijskog rukovođenja kao najsuštastvenija karakteristika socijalizma sa kineskim karakteristikama, gde, vidite, znači, Yi Ting stalno insistira, permanentno insistira na toj sintagmi socijalizma sa kineskim karakteristikama ili bilo koji oblik društvenosti sa kineskim karakteristikama. Dakle, oni, da kažemo, pod tim kišobranom kineskih karakteristika uspevaju ne samo da sačuvaju neku svoju autentičnost, nego naprotiv, s druge strane, vidjet ćemo i otvara se polje za, široko polje slobode za inkorporiranje nečeg drugog, ali da to na jedan prilično onako, da kažemo, nekad i perfidan i lukav način bude podvedeno opet pod kineski model. Druga stavka, drugi bitni fundamentalni sistem je sistem narodne demokratske diktature kao deo državnog uređenja i praktična primjena marksističkog učenja o državi. Dakle, tu se nesumnjivo tvrdo određuje važnost tog nekog ideološkog pravca na kome počiva kako s jedne strane politička partija ili komunistička partija Kine, tako i država i njena administracija koja je praktično i izvedena iz same partijske infrastrukture. Treći je sistem narodnih kongresa sa stalnim komitetima kao temelj državnog političkog sistema koji obezbeđuje sintezu svih interesa, vezu sa narodom, donošenje i kontrolu sprovođenja zakona, dakle, socijalistički parlamentarizam, možemo reći, sa kineskim karakteristikama. Četvrti je sistem vodeće pozicije marksizma u oblasti ideologije ili kineski takozvani marksizam za 21. vek. Peti fundamentalni sistem je sistem apsolutnog partijskog vođstva nad vojskom. Dakle, tu već vidimo da se pod te najvažnije fundamentalne sisteme i svrstava kontrola nad represivnim aparatom, dakle nad vojnom silom, što nema sumnje na određeni način garantuje očuvanje i državne celovitosti i sprečava svaku mogućnost, da kažemo, ulaska kineskog društva
u bilo kakav oblik krizne situacije. Drugi po rangu, dakle manje važni, ali ne nevažni naprotiv, su takozvani osnovni sistemi koji tvore piramidu organizacije kineske države i društva. Osnovni sistemi su sistem višepartijske saradnje i političkih konsultacija pod vođstvom Komunističke partije Kine. E sad, ovo je vrlo zanimljivo. Kada kažemo višepartijska saradnja, a Kinu doživljavamo u javnosti, barem onako kao tvrdu komunističku državu, postavlja se pitanje otkud sada taj sistem višepartijske saradnje. Sad, to je teško na pravi način i definisati i razumeti. Možda nije čak ni najbolji model poređenja, ali uslovno, samo uslovno napominjem, podsjetit ćemo se jednog modela koji je u bivšoj komunističkoj Jugoslaviji funkcionisao, a to je takozvani Socijalistički savez radnog naroda Jugoslavije ili SSRNJ, kako se to zvalo, jeli, kako je skraćenica glasila. Dakle, to je jedno polje koje je pruženo kao mogućnost svim onim građanima koji nisu partijski zastupljeni, koji nisu partijski aktivisti, da kao eto na neki način i oni mogu da učestvuju kroz taj oblik organizovanja u kreiranju društvenih tokova, donošenju odluka, napredovanju, ostvarenju bilo kojih drugih interesa. E sad, taj sistem višepartijske saradnje i političke konsultacije opet kod Kineza je zanimljiv, kaže, pod vođstvom Komunističke partije Kine. Naime, u Kini postoji nekih, pa recimo, literatura kaže nekih 8 demokratskih partija, ali njihova uloga je, kako bismo rekli, zaista marginalna. Oni nisu zabranjeni, te partije nisu zabranjene, postoje mogućnost da, pružena im je mogućnost da funkcionišu i deluju, ali s druge strane, one nemaju tu mogućnost da utiču primarno na donošenje krucijalnih odluka vezanih za kinesko društvo, pogotovo ne ako njihovi predlozi, gledišta, stavovi i aktivnosti bivaju u suprotnosti sa vitalnim interesima vodeće i dominantne komunističke partije Kine. Dakle, to je ta jedna konsultativna priroda koja je pružena kao mogućnost i onim milionima građana Kine koji nisu u samom članstvu KPK. Drugi osnovni sistem je sistem etničko-regionalnih ekonomija. Treći je sistem samouprave narodnih masa sa komitetima građana, komitetima seljaka i kongresima predstavnika radnika preduzeća. Kako kaže Yi Ting, pruža im se mogućnost, dakle, da znaju, da učestvuju, da izražavaju volju i da vrše nadzor nad radom preduzeća gde su zaposleni. Četvrti osnovni sistem predstavlja se socijalno-ekonomski sistem sa mešovitom vlasničkom strukturom uz noseću ulogu javnog vlasništva. E sad, kao i u ovom prvom sistemu višepartijske saradnje, tako i ovaj četvrti sistem socijalno-ekonomske zaštite
praktično uvažava postojanje i legitimitet mešovitog oblika svojine, ali uvek se tu praktično izdvaja država ili u ovom slučaju javno vlasništvo kao i partija u prvom slučaju, u slučaju sistema višepartijske saradnje, gde se sprečava mogućnost da se na bilo koji način, da tako kažemo kolokvijalno, stvari otmu kontroli i da ceo taj ekonomski sistem krene mimo onih planova i projekcija koji su napravljeni u štabovima i komitetima komunističke partije, gde participira najdirektnije i autor ove publikacije. Treće po važnosti su takozvani važni sistemi koji proizilaze iz fundamentalnih i osnovnih sistema. Dakle, oni su, da tako kažemo, niži oblik prethodna dva po značaju viša sistema. Te važne sisteme možemo više odrediti na neki način kao, ajde da kažemo, nešto što svaka država mora da poseduje, a to su otprilike te neke vrednosti koje se proklamuju ustavnim aktom, raznim drugim aktovima, zakonskim deklaracijama. Dakle, nešto što treba da posluži kao neka vrsta motivacionog i kohezionog faktora unutar svakoga društva, pa su tako, jeli, i Kinezi posegli za tim receptom i tom mustrom. Važni sistemi, pobrojat ćemo ih, jeli, dakle, koji proizilaze iz ova dva prethodna nivoa sistema, su pod jedan vladavina prava, ma šta to značilo, slobodno možemo reći i u nekom liberalnom, a pogotovo u kineskom smislu, ali eto, jedna je lepa opštost koja je uvek zgodna da postoji u bilo kom dokumentu, bilo koje države. Pod dva, rad i organizacija vlade, socijalistička kultura, egzistencijalna socijalna sigurnost, peti važan sistem je zajednička izgradnja, dakle, postiče se ta kolektivistička svest, šesti je ekološka civilizacija, dakle, Kinezi ni tu ne zaostaju za trendovima koji važe u svetu, tako da i ekologiju proklamuju kao jedan od veoma bitnih sastava kineskog takozvanog važnog sistema ili možemo reći podsistema ovih viših značajnijih sistema. Pod sedam, spoljni poslovi ili diplomatija, i pod osam, jedan od važnih sistema, dakle, je proklamovani princip jedna zemlja, dva sistema. Kada kažemo jedna zemlja, dva sistema, tu se podrazumeva da je Kina usled određenih istorijskih okolnosti imala neke svoje teritorije pod kolonijalnom upravom drugih država, šta više, Hong Kong je bio i prodat Britancima na 99 godina. Umeđu vremenu, da, druga teritorijalna oblast je Makao, kao bivša portugalska kolonija. I činjenica je da se u ovim entitetima tokom decenija izgradio jedan i politički i ekonomski sistem i model društva koji je nesumnjivo naslonjen na ovaj zapadnjački model, na zapadnu mustru, dakle, taj neki, da kažemo, uslovno-liberalno-demokratski model. Sećemo se kada je istekao, da kažemo, grubo taj britanski zakup i kada je Hong Kong trebao da se vrati pod okrilje države matice, dakle, Kine. U samom Hong Kongu je
bilo neverovatnih protesta, bilo je opiranja, bilo je zaista prilično visokih napetosti u društvu. To stanovništvo na neki način nije želelo, imajući iskustvo liberalne demokratije, da se vraća pod okrilje komunističke Kine, ali moramo imati u vidu da u tom periodu još uvek Zapad je uspeo da ostvari privid svoje superiornosti i dominacije, naročito u sklopu tog ekonomskog modela. U međuvremenu desila se i ta velika svetska kriza 2008-2012. Kina je u međuvremenu neverovatno narasla. Kina se liberalizovala u mnogim oblastima, a naročito taj ekonomski model koji je možda za stanovništvo Hong Konga bio i presudni, da se u prvi mah bune i negoduju povratku pod okrilje zemlje matice. Dakle, svo to nezadovoljstvo vremenom je jenjavalo i ono danas praktično ne predstavlja ništa jače od i više od potencijalne mogućnosti da preko Hong Konga ili instrumentalizujući određene strukture u Hong Kongu Zapad pokuša da uvek se to pokazalo u zadnje vreme na prilično jalov način izazove određene turbulencije i nemire u pokušaju da destabilizuje samu državu Kinu. Dakle, autor posebno ističe ističe sposobnost sistema za samoreformisanje i prilagođavanje zavisno od stečenih iskustava regionalnih i globalnih uslova. Dakle, svi ti sistemi su, videli smo, na neki način deklarativno predstavljanje, ali u jednom dosta opštoj formi, i svaki od njih ima tu vrstu opštosti da može u sebe da usisa i razne druge novotarije, razne druge novume koji, ako se proceni da mogu da obogate funkcionisanje i napredak kineskog društva u određenom segmentu, uvek su dobro došli i uvek se na jedan prilično lak način uspevaju inkorporirati u celinu samoga sistema. Dakle, sistem poseduje instrumente za koordinaciju i izbegavanje praznina ili preklapanja odgovornosti. Eventualne nejasnoće otklanjaju se pravnim instrumentom, to je traženjem uputstava, što je bitno za koordinaciju i jedinstveno sprovođenje strategije u tako jednoj velikoj, glomaznoj, mnogoljudnoj i kompleksnoj zemlji i državi. Komunistička partija Kine, KPK, ima rukovodeću ulogu i najveću odgovornost za funkcionisanje sistema. Partijsko rukovođenje je najsuštostvenija karakteristika socijalističkog sistema sa kineskim karakteristikama, kako to uvek naglašava He Yiting. Ukazuje autor i pojašnjava da partija upravlja vladom, vojskom, organizacijama i drugim subjektima sistema. Upravljanje se ostvaruje na naučnim osnovama, demokratski, poštovanjem prava i preko institucija sistema. Dakle, vidi se da ono što obično volimo da kažemo u tim nekim parlamentarno-administrativnom nekom pojmovniku, tu se jasno vidi da postoji nešto što se, kod nas zove procedura. Zna se red, zna se poredak, zna se kojim redosledom se i od koje ka kojoj instanciji
stvari kreću i na koji način se problemi u kineskom društvu jedino mogu i rešiti. Društveno-ekonomsko uređenje zasnovano je na ideologiji naučnog marksizma, lenjinizma sa kineskim karakteristikama. Međutim, društveno-ekonomsko uređenje, kada je pogotovo ovo ekonomsko, teško da mi tu možemo danas u modernoj Kini naći elemenata marksizma i lenjinizma, ali ono prosto zbog potrebe za dominacijom komunističke partije i njenom željom i voljom da kao jedna jedina dominantna ključna partija čuva celinu države, takvi pojmovi nužno moraju da postoje barem za potrebe, da kažemo, javnog mnjenja, ali u osnovi, pogotovo, jel, kako rekao smo, ovaj ekonomski deo, teško da zadnjih godina trpi takve ideološke primese. Autor ističe da je u praksi obezbeđena integracija socijalističkog sistema i tržišne ekonomije, kako kaže socijalistički sistem tržišne ekonomije, sredstva za proizvodnju su u mešovitoj svojini, s tim što javno vlasništvo ima vodeću ulogu. Postoje različiti načini raspodele nagrađivanja po osnovu rada, ali je osnovni kriterijum raspodela na osnovu produktivnosti. Kroz radničko samoupravljanje zaposleni ostvaruju pravo na informisanje, učestvovanje, iznošenje svojih stavova i pravo na nadzor. Politički sistem na osnovama naučnog marksizma sa kineskim karakteristikama karakteriše višepartijska saradnja i političke konsultacije pod vođstvom KPK, odlučuje se demokratskim putem uz poštovanje volje većine. Dakle, volja većine je uvek volja komunističke partije. Odlučuje se i poštujući volju autonomije etničkih grupa, kao i volje ljudi koji nisu članovi same komunističke partije. Cilj funkcionisanja političkog sistema je da se ostvaruje jedinstvo i konkretnim ciljevima, odnosno da bude što manje podela i rastakanja snaga. Autor s razlogom podsjeća da u Kini postoje 5 autonomnih regija, 30 autonomnih oblasti, 110 autonomnih okruga i oko 1000 etničkih sela preko kojih različite etničke grupe ostvaruju pravo na autonomiju. Ovakva organizacija, ističe autor, obezbeđuje autonomiju etničkih zajednica i jedinstvo naroda i zemlje. Dakle, kao što možemo da vidimo, faktički cilj organizacije i ustrojstva kineskog društva je da se upravo pomiri ono opšte sa pojedinačnim, da svaka zasebnost, pogotovo etničke zasebnosti, mogu na određeni način da participiraju kako bi sistem uspeo da ih inkorporira u svoju posebnost, ali i one da se osjećaju na određeni način ravnopravnim činiocima celovitosti samoga sistema. I evo na samome kraju, na određeni način vratit ćemo se i onome što smo otvorili kao pitanje u samom naslovu, zašto 1949. godine i zašto Kinezi kao strpljivi, pedantni projektuju svoje državne ciljeve tako dugoročno. Naime, He Yiting se dotiče i određenih ciljeva, ili to su takozvani ciljevi 200-godišnjice komunističke partije
Kine. Jedan cilj je već nesumnjivo ostvaren, a to je 2021. godina, to je stogodišnjica osnivanja Komunističke partije Kine. Cilj postavljen za tu godinu bio je dobrostojeće društvo, što vidimo da je u velikoj meri ne samo ostvareno, nego čak i premašeno, pogotovo imajući u vidu startnu poziciju sa koje se 76. krenulo u reforme. I druga stogodišnjica je 2049. godina, dakle stogodišnjica moderne kineske države formirane 1949. Cilj postavljen za tu stogodišnjicu je socijalistička, modernizovana, jaka zemlja. Dakle, vidimo da Kinezi ništa tu ne konkretizuju, ništa ne ekspliciraju, nego u jednoj formi uvijene opštosti, da tako kažemo, postavljaju ciljeve koji su relativno ostvarivi, pogotovo sada sa iskustvom aktuelnog stanja u kineskoj državi, i procene određenih autora i analitičara su da ovaj cilj socijalističke, modernizovane, jake zemlje postavljen za 2049. godinu, ako nije već sada na određeni način ostvaren, a ono biće mnogostruko pre zacrtanog datuma realizovan. Dakle, još jednom, ja ću da pokažem ovu publikaciju He Yitinga o socijalističkom sistemu sa kineskim karakteristikama i toplo preporučiti svakome ko ima želju da otpočne traganje za načinom funkcionisanja društva, ekonomije i svih onih činilaca koji određuju jedno političko društvo u modernoj Kini, jer na određeni način smatram da je u ovoj formi, a opet i od autora koji stoji iza tekstova u ovoj publikaciji, da je ovo možda i najpraktičniji, najbolji način da se od ovoga krene. Knjigu He Yitinga o socijalističkom sistemu sa kineskim karakteristikama svako ko hoće može naći u svakoj bolje opremljenoj knjižari u državi Srbiji. Poštovani prijatelji, tu ćemo stati i ja vam zahvaljujem na pažnji. Prijatno.